Na današnjem sastanku pod odbora za obilježavanje značajnih istorijskih događaja Vlade Republike Srpske dogovoreno je obilježavanje stradanja pripadnika Jugoslovenske narodne armije u Sarajevu u Dobrovoljačkoj ulici. Odbor je na sastanku 5. aprila donio odluku da se jedan dio obilježavanja stradanja pripadnika Jugoslovenske narodne armije u Sarajevu održi na mjestu stradanja u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu, a parastos i polaganje cvijeća poginulim biće obavljeno u spomen crkvi u Miljevićima i spomen krstu u vojničkom groblju, rekao je predsjednik pod odbora Velimir Dunjić i dodao da će za razliku od prošle godine pod odbor insistirati. Ove godine ćemo insistirati da se ovo obilježavanje održi pomereno malo više u ulici Dobrovoljačkoj, a imamo najava da će to biti i odobreno. Prijava MUP kantona Sarajevo otišla je blagovremeno, shodno zakonu o javnom okupljanju kantona, tako da mi ćemo najvjerojatnije iduće sedmice imati sastanak sa predstavnicima MUP-a kantona da detaljno preciziramo tehniku održavanja, obilježavanja ovog skupa, a s naše strane su preduzete sve mere bezbednosti kako mi ne bi bili uzročnici bilo kakve incidentne situacije. Pod odbor za obilježavanje stradanja pripadnika Jugoslovenske narodne armije u Sarajevu uputio inicijativu prema gradu Sarajevo da se na mjestu stradanja postavi spomen ploča. Istakao je Dunjić i napomenuo da administrativne procedure trenutno ne dozvoljavaju postavljanje ploče, ali od te ideje se odustati neće. Grad Istočno Sarajevo će i ove godine uzeti aktivno učešće u obilježavanju ovog događaja, istakao je gradonačelnik grada Vinko Radovanović, a učešće opštine Istočna Ilidža, kako reče njen načelnik Predrag Kovač, također neće izostati. Ja se iskreno nadam da ćemo ove godine imati veći broj ljudi u Dobrovoljačkoj ulici, jer na kraju to je ono najmanje što možemo mi da učinimo za one koji su svoje živote dali za ovu republiku. Sve žrtve iz prethodnog rata imaju pravo, odnosno svi ljudi i sve porodice koje su izgubile nekog voljenog u ovom prethodnom odbrambeno-otadžbinskom ratu imaju pravo da na adekvatan način i na mjestu pogibije daju počast svojim najmilijima. S te strane opština Istočna Ilidža stoji na raspolaganju i učinit će sve da ova manifestacija iz godine u godinu bude sve bolja. Prilikom prošlogodišnjeg obilježavanja stradanja pripadnika Jugoslovenske narodne armije u Sarajevu u Dobrovoljačkoj ulici, učešće boračke organizacije nije traženo. Za razliku od ovogodišnjeg, istakao je predsjednik boračke organizacije Iličanski borac Goran Šehovac, nadajući se da će ta praksa u budućnosti prestati jer borci su ti koji su dali najveći doprinos pri stvaranju Republike Srpske, a njihov doprinos u obilježavanju ovog značajnog događaja ove godine biće značajan. Pa boračka organizacija će sve svoje članove da obavijesti i pokrenut će inicijativu što se tiče obavještenja svojih članova, i svi članovi već su upućeni što se tiče ove manifestacije i već imamo jednu nakladu da će borci svi podržati, borci Republike Srpske da će podržati ovo. 2010. godine obilježavanje stradanja pripadnika Jugoslovenske narodne armije u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu obilježeno je prvi put na samom mjestu stradanja i, kako reče Dunjić, prvi put je i najteži, pa rukovođeni prošlogodišnjim profesionalnim angažmanima policije kantona Sarajevo nada se da će i ove godine okupljanje proteći bez jednog incidenta i dodaje da je pododbor ove godine propisao pravila ponašanja za sve učesnike manifestacije, želeći tako dati puni doprinos da manifestacija protekne dostojanstveno i mirno. Da se ne smiju nositi obeležja koje iritiraju, da se ne smije odgovarati na provokacije, da se ne smije gestikulirati, normalno da se ne smije nositi transparentni, da ne smiju doći učesnici skupa u alkoholisanom stanju, a takva pravila ponašanja su napisana i za redare i za voditelja skupa. Za ovu godinu pododbor je planirao da pozove sve svjetske medije, čije prisustvo je prošle godine izostalo, a insistirat će se da predstavnici medija krenu zajedno sa učesnicima manifestacije i prate cijelu trasu, kako bi vjerodostojno mogli da predstave tok manifestacije obilježavanja stradanja pripadnika Jugoslovenske narodne armije u Dobrovoljačkoj ulici, gdje su 3. maja 1992. godine, prilikom njihovog dogovorenog povlačenja, mučki i zasjede od strane pripadnika paravojnih formacija Zelenih beretki i Patriotske lige, jedinica MUP-a i teritorijalne odbrane BiH ubijena 42 mlada vojnika Jugoslovenske narodne armije, 70 ranjeno, a oko 200 zarobljeno. Odgovornost za ovaj zločin leži na onima koji su garantovali njihov miran i bezbjedan izlazak iz Sarajeva, a do sada za to stradanje niko nije odgovarao.